Pretraga terena na kojem postoji veliki broj pećina, jama i uvala vrši se uz angažovanje dronova, službenih pasa tragača kao i specijalnih termovizijskih kamera. U potrazi i pretrazi za osumnjičenim Alijom Balijagićem učestvuju pripadnici Uprave kriminalističke policije, specijalne antiterorističke jedinice, žandarmerije, granična policija i policijski službenici policijskih uprava u Prijepolju i Užicu, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije. Akcija se koordinisano sprovodi sa crnogorskom policijom, a crnogorsko Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da je dnevno angažovano oko 200 policijskih službenika i više od 70 pripadnika Vojske Crne Gore. Javnost u Prijepolju je uznemirena. Ja i svi moji saradnici dobijaju pozive. Mi gledamo da svakome odgovorimo na poziv i da vidimo da li je nekome nešto potrebno. Također, uključili smo se i sa žandarmerijom da vidimo da li im je potreba neki smeštaj, da li su im potrebna terenska vozila i njima i policiji, tako da u stalnoj smo komunikaciji i Srbija šume je također dala svoj smeštaj koji raspolaže i sve što bude bilo potrebno. Obustavljena je i nastava u pojedinim izdvojenim odeljenjima osnovne škole u Brodarevu kao i u Hrtima. Orašac, Gojaković i Slatina bit će obustavljena nastava, ova ostala odeljenja će biti u školi u Brodarevu. Škola u Hrtima danas nije radila iz predostrožnosti, ali svakako od sutra škola u Hrtima će raditi, ali u školi u Vinickoj, odnosno s obzirom da škola ima organizovan prevoz za starije školarce, onda će taj prevoz isto povesti mlađe školarce, a dva preškolca neće ići do daljnjeg, jer nećemo da rizikujemo ništa, do daljnjeg preškolci neće ići u Hrtima. Načelnik Prijepoljske policije Željko Kubu Kurović istakao je da Balijagić odlično poznaje deo područja oko crnogorske i srpske granice, pa je fokus raspoloživih ekipa upravo na tom terenu. Informacija da se osumnjičeni Balijagić nalazi na teritoriji Prijepolja uznemirila je mnoge. Zaklapam vrata spolje. Računam da će policija to što prije da. A i računam i na narod, da ako i narod bude prokazao, ako vidi, nikome ne u interesu da ga drži i zadržava Kako se osjećamo? Ne osjećamo se bezbedno, normalno. To svi vidimo i znamo. Jeste li promenili neke vaše navike u odnosu na ranije? Pa, zaključavamo se uveče i to ti je sve šta ćemo. A ovo inače, ja sam iz Brodareva, pravo ti kaže, ne bi ni svakom nije sve jedno. Znaš, samo dosta ima tu i laži, dezinformacija, pa evo ga kaže, sad je ovde, sad je onde. Ovo izgleda sad je činjenično da je bio sad u Iveziće. Pa evo ga sad u Kolašin, sad u Mojkovac. Treba samo ljudi da kažu da ne šire dezinformacije. Potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić pozvao je građane na oprez, jer je reč o ubici, kao i da jave policiji sva saznanja o njegovom kretanju. Prema potvrđenim informacijama, Balijagić je viđen u Ivezićima, a zatim u nedelju u Brajkovcu. On se sumnjiči da je 25. oktobra u selu Sokolac kod Bijelog polja ubio dve osobe. Iz tužilaštva je tada saopšteno da su iz vatrenog oružja ubijeni brat i sestra M.M. i J.M.